Da li imate svoje Biblije sa sobom? A treba će nam u današnjem proučavanju. Imaćemo nekoliko biblijskih tekstova, naime Jovan 13. i 14. poglavlje. Biće neki u Kološanima, u 2. Korinčanima, ali imat ćete priliku da i vidite biblijske tekstove ovde na platnu. Mi u stvari nastavljamo našu seriju o krštenju Svetim Duhom i danas govorimo o Hristu koji želi da boravi u nama. I mi se možda pitamo kako? Kako to može Hristos da boravi u nama kada je On tamo gore na nebu? A zar nije kazao prilikom rastanka od svojih učenika, kaže, ja sam s vama u sve dane, do kada? Do svršetka veka. Kako On želi, na koji način će se ostvariti to da bude u nama? Pognite svoje glave. Gospode, hvala ti za to divno obećanje. Kako je velika sigurnost znati da nas ni jednog trenutka nećeš ostaviti. I kroz naše životne borbe, i oluje, i nevolje, i nesreće, i tragedije, ti si tu sa nama. Kako? Pomozi da to prisustvo tvoje osjetimo. I pomozi da i sada tvoje blagoslove primimo. U Hristovo ime. Amin. Kažite mi, da li možete da pobedite Sotonu? Dobro, da li postoji način, sredstvo kojim možete da ga pobedite? Dobro, molitva je jedan način. A da li sam dobro razumeo da postoji jedan citat koji kaže da je molitva, bič, dobro, bič za Sotonu. Mora da ode, jer postoji jedna vrsta oružja koju on ne može da se suprotstavi. U Evanđelju po Jovanu od 13. do 16. poglavlja vi znate da imate govor, Isusov oprošteni govor od svojih učenika. U 13. poglavlju je večera Gospodnja koju Isus uspostavlja i onda izlazeći iz gornje sobe i ideći prema Maslinskoj gori, Isus im govori o nekome ko će doći da bude stalno ne samo nego u njima. I ono što je bilo najvažnije za ovu noć jeste upravo to što Isus govori. Otvorite sada Evanđelje po Jovanu, 13. poglavlje, čitamo od 33 do 36. Možemo? Može. Čeda, ste malko sum so vas, če me barate i, kako što im rekao na judejcite, i kad kade što odam jas, vi ne možete da dojdete i vam vi velam sega. Nova zapoved vi davam, da se ljubite jedan za drug. Kako ja što ve возлюбив, така i vi da se ljubite jedan za drug. Po toa će ve poznat site teka ste moji učenici. Ako imate ljubav pomilju sebe. Simon Petar mu reče, Gospodi, kada odiš? Isus mu odgovori, kada što ja odam, ti ne možeš сега da dojdeš po mene, no podocna će se vratiš po mene. Unazad 6 meseci Isus priča o onome šta ga čeka kada bude otišao u Jerusalim. Isus govori o suđenju, Isus govori o raspeću, Isus govori o svojoj smrti. Međutim, da li je moguće da su zaboravili ili nisu hteli da prihvate to što Isus kaže? Isusova namera je bila da im govori o tome šta je ono što je najveće obećanje koje može da da, najveći dar i poklon koji će im dati kada se bude vratio gore na nebo. Naravno da su bili zabrinuti. Isus kaže, ja moram da idem. A oni su 3,5 godine sa njim svakoga dana. Isus, videći tu njihovu brigu, govori o nekome, neću vas mnogo mučiti, samo jednu reč. Doći će parakletos, jedna grčka reč,
koji u stvari govori neko koji je zamjenik, koji će doći umjesto njega i ko će uraditi posao, jer oni svi će se razići. Kada dođe progonstvo, svaki na svoju stranu. Ali Duh Sveti će moći da sa svakim od njih pojedinačno bude gde? U njima. U njima. Gde je bio problem? Problem je bio u međuljudskim odnosima. Kako su se ponašali jedni prema drugima? Oko čega su se najviše raspravljali kad su u pitanju njihovi odnosi? Ko je? Ko je prvi? Ko je veći? Ko je bolji? I to veoma često. A Isus daje jedan princip i kaže ljubite jedan drugoga. Poštovanje i ljubav koja treba da postoji. Zašto? Zato što ako budu ostali takvi kakvi su sada, oni neće primiti Duha Svetog. Morala je da dođe jedna promena, jedna transformacija u njihovom karakteru, a kad dođe u karakteru, onda će biti i u samim odnosima. Zbog čega je to? I sad imate, veoma retko imate dijalog gde učestvuju više osoba. Prva osoba je bio Petar. Petar kaže, gde ideš? Pa moguće da nisu znali. Na čega Petar misli? Petar misli na fizički gde će to Isus da ode. A šta je Isusov cilj? Šta će biti duhovno? Kakav će relacija, kakav će odnos biti među vama? Da li ćete voleti jedan drugoga kao što Otac i ja imamo ljubav između sebe? I vidite da je Petar skoro promašio temu i zato postavlja to pitanje. I onda Isus, dakle, celo ovo moramo u kontekstu da posmatramo. Od 13. dakle do 16. poglavlja. I sada čitamo 14. poglavlje od 1. do 4. teksta. Da ne se plaši srcето ваше, верувайте во Бога и во мене верувайте. Во домот на мојот Отец има многу места за живење, а да не може, јас ќе ви кажем, одам да ви приготвам место. А кога ќе отидам и приготвам место, пак ќе дојдам и ќе ве земам вас при себе, за да бидете и вие каде што сум јас. А каде одам јас, знаете и патот го знаете. Ja znam da ove tekste znate i napamet, je li tako? Međutim, Isus govori ponovo će doći. Dobro? Ali u kom kontekstu? Svetoga Duha. Svetoga Duha. Isus govori o sebi kao onome koji će otići i onda kaže i vi ćete doći da budete sa mnom. I kaže put znate. Put znate, znate kuda idem, znate gde idem i znate kako ćete stići tamo. A onda jedan od učenika kaže sljedeće. Toma, šta on pita? Тома му рече, Господи, не знаеме каде одиш, и како можеме патот да го знаеме? Pa ne znamo ni gde ideš, a kako onda možemo da znamo put? I zapazite, to su pitanja sa kojima su se oni suočavali. Isus govori o svojoj smrti, Isus govori o svom vaskrsenju, Isus govori o svom povratku gore na nebo, a oni kažu, mi ne znamo kakav je to put. I onda Isus pokušava da ih usmeri u 7. i 8. tekstu. Ако ме бевте познавали, ќе го познававте и мојот Отец, а од сега го познавате и сте го виделе. Филип му рече, Господи, покажи ни го Отецот и доста ни е. Da li je moguće da nisu upoznali Hrista, a proveli su sa njim 3,5 godine? Znate, upoznaćete me. Kada? Kada? Na koji način? Preko koga? Kada biste znali put, cilj, gde ću ići, onda biste znali i put. Onda Isus kaže, zajedno sa svojim ocem. I Filip, zapazite, on ne shvata.
Da li su drugi učenici znali? Da li su drugi učenici znali? Ne. A nemojte kada u pitanju su deca, samo pustite neka priča, to je njen komentar na ono što ja govorim. Meni deca nikada nisu smetali, ja sam imao 4 dece i znači deca samo neka budu tu, nikakav problem nije. Šta Filip kaže, šta drugi učenici, ni oni ne znaju, da li su i oni htjeli da vide oca? Pa isto tako, ne samo da je Filip to kazao, nego isto tako i drugi učenici. Mi ne znamo oče put, samo jednu stvar još uradi i bit će nam dovoljno. Pokaži nam oca. Isus pravi poređenje, kao što smo ja i otac, tako će isto biti i Duh Sveti koji će biti u vama. I sada čitamo 11. tekst. Верувайте ми дека јас сум во Отецот и Отецот е во мене. Ако ли пак не тогаш верувајте во мене заради делата. Otac je u meni. Otac i ja jedno smo. Isto tako, Duh Sveti kada bude došao, on će biti u vama. Ne sa vama, nego u vama. I to je prednost da u svakom trenutku čovek bude svestan Božje prisutnosti kroz delovanje Svetoga Duha. I onda čitamo dalje od 14. teksta pa do 24. Ако посакате нешто во моje име, јас ќе го направам. Ако ме љубите, пазете ги моите заповеди. Јас ќе го помолам Отецот и он ќе ви даде друг утешител, за да биде со вас довека. Духот на вистината, кога светот не може да го прими, оти не го види, ниту го познава, а вие го познавате, зашто во вас е и во вас ќе биде. Нема да ве оставам сираци, ќе дојдам при вас, уште малку и светот веќе нема да ме гледа, а вие ќе ме гледате, зашто јас живеам и вие ќе живеете. Во оној ден вие ќе разберете дека јас сум во мојот Отец и вие сте во мене, а јас сум во вас. Кој ги има заповедите мои и ги пази, тој е оној што ме љуби, а кој ме љуби мене, возлюбен ќе биде од мојот Отец, а јас ќе го возлюбам и ќе му се јавам сам. Рече Јуда на Искариот, Господи, што е тоа дека сакаш нам да не се јавиш, а не на светот? Исус одговори и му рече, ако некој ме љуби, ќе го пази словото мое и мојот Отец ќе го возлюби и ќе дојде при него и живеалиште во него ќе направиме. Кој не ме љуби, него запазува словото мое, а словото кое го слушате не е мое, туку на мојот Отец кој ме прати. Šta Isus kaže? Šta će se dogoditi? Zapazite ovo. Ja sam vo vas. Kada? Onaj dan. Kada? Na dan Pedesetice. Kako ćeš ti da se otkriješ ovome svetu? Kako će svet da upozna tvoju istinu? Ali znate tu malu alegoriju koja kažu da su alegorija samo, zamišljeni događaj da su Isus i Gavrilo šetali zajedno nebeskim gradom. I Gavrilo kaže, pa Isuse, sve si prelepo napravio. Evo tu su stanovi, tu su kuće, tu je, sve je prelepo, sve je čisto, večno. Kada ćeš svoj narod dovesti ovde? Pa kaže, ima još ljudi koji treba da saznaju za ono što sam ja uradio i kada budu čuli i opredelili se, doći će svi zajedno. Dobro, a koga si ostavio da govori o onome šta si ti uradio? Pa kaže, ostavio sam Petra, Jovana, Jakova, Filipa, Tomu. Gavrilo baš nije bio oduševljen. Zato što je znao kakvi su ljudi. Dobro, a da li si još nešto učinio? Kaže, ne. Ja imam poverenje u njih. Dragi moji, Bog ima poverenje u nas. Isus ima poverenje u nas. On nema druge ruke, on nema druge noge, osim nas. Ljudi u Kavadarcima čeznu za istinom
čeznu za pravdom, razočarani zato što tamo gde su tražili nisu to ostvarili. A mi imamo istinu, mi imamo dar večnog života koji možemo da im ponudimo. I zato i mi smo te ruke i on ima poverenje i sam. I zapazite, Judino pitanje, znate, strategije. Šta je suština želje učenika? Ciljevi, logistika, čuda, strategija. Kako da se nešto ostvari? Da li su te stvari pogrešne same po sebi? Pa moramo da planiramo. I mi smo planirali ovu evangelizaciju i pričali smo i govorili smo i pozivali i pravili spiskove i pravili pozivnice i napravili plakat i dali reklamu na Facebooku. To su tehničke stvari. Ali i oni imaju svoje mesto. Međutim, ko je taj koji može to da ostvari u potpunosti? Samo sila i uticaj Svetoga Duha. I zato u ovom razgovoru Isus koristi paralelu i kontrast. Vi hoćete da znate kako izgleda taj odnos i kako je posebno snažan i moćan. Isus kaže, pogledajte Oca i mene. Zajednicu koju ja imam sa svojim Ocem. I svakoga jutra šta je Isus radio kada je ustajao? Išao da se moli. Pa zar on sam nije imao neko znanje, pa sad treba da traži od Oca? Pogledajte zajedništvo koje on stalno, neprestano hoće da ima sa svojim Ocem. I on se dogovara sa svojim Ocem. Hajde da samo vas podsjetim momenta kada je Isus trebao da vaskrsne Lazara. Koju reči Isus upotrebljava? Lazar je još u grobu, još uvek nije izašao, a Isus kaže, Oče, hvala ti što si me uslišio. Kako uslišio, a još je mrtvac tamo dole? Silazio sam u tu grobnicu gde je sahranjen Lazar, naravno sada je prazna, ostao je to, ali je sahranjen i na drugom mestu. Uslišio si me, još uvek je Lazar mrtav. Zato što su se Isus i Otac dogovorili, tog dana uradit će vaskrsenje. To će se dogoditi. Zajednica koja postoji, ista ta zajednica treba da bude i između nas. I sada pogledajte 18. tekst. Može i 20. i 18. 18. sada. Nema da ve ostavam siracu, će dojdem pri vas. Aha. Nećete ostati siromašni, iako ću ja fizički biti gore na nebu, ali ja ću biti u vama. Biću sa vama. U vama ili k vam. Šta u stvari to znači ove reči? Šta znači te reči? Evo pogledajte jedan citat Duha proroštva. Preko duhot Hristov prebiva vo nas i Božjo duh, koji se prima preko verada je početak na večni život. Na koji način dobijamo večni život i to već sada? Preko Duha Svetoga. Ja verujem da ste imali prilike svi da čujete za jednog poznatog evangelizatora 19. veka, Dwighta Moodya. I zaista on je bio jako poznat u Čikagu i kada sam bio tamo imao predavanje, onda su mi još mnogo detalja pričali o njemu i o načinu njegovog propovedanja. I on je shvatio da je njegov život, ako nije povezan sa Hristom, onda uzaludno što je veliki govornik, što je veliki orator, što ima silne i moćne reči, ali to neće uticati u njegovom životu. Zašto? S vremena na vreme, posle jedne propovedi njegove, jedna osoba mu je kazala, molimo se za tebe, brate Moody. Sad on se pitao, dobro, a zašto da se mole za njega? I onda ponovo kad je trebao da propoveda, ponovo su kazale, mi se molimo za tebe da Božja reč bude ta koja će biti izneta u Božjoj sili. A onda on se pitao, dobro, o čemu se radi, šta mu fali? I onda mu je jedan brat kazao ovako. Brate Moody, sledi od pat koga će propovedaš, ukažem mu čest na sve
Šta to znači? Govorio je moćno, silno, ali u svojoj sili. Dozvoli Duhu Svetome da on progovori kroz tebe. Tada će ta propoved zaista biti silna. I to ga je zaintrigiralo. U sljedećih 6 mjeseci proučavao je samo jednu jedinu temu o Svetome Duhu. I otkrio je, i on piše kasnije u tome. I čitamo malo duži tekst. Еднаш патував низ Њујорк. Еден ден во Њујорк, каков ден. Не можам ни да го опишам. Ретко зборувам за мојот ден. Премногу е свет. Можам да кажам дека Бог ми се откри. Така ја искусив неговата љубов, што го замолив малку да ја намалим. Jeste nekada to iskusili? Da li ste iskusili? Pogledajte šta kaže dalje. Да бидеш малку окружен со Божјата љубов, што Божјата добрина ме повика на подот, мораш да му кажеш, Боже, ако покажеш уште љубов ќе експлодирам. Kolika sila Duha Svetoga je bila u njemu samome. Njegov posao je bio sljedeći. Otkriti Duha Svetoga. Pre Pedesetnice skupili su se učenici. 10 dana, neprestano, svakoga dana bili su zajedno. Pogledajte kako Duh Prošto opisuje taj trenutak. И додека чека на исполнувањето на ветувањето и понизија своите срца во вистинско покаяние и признание на гревовите, се сетија на Христовите зборови, што тој ги беше кажал порано. Подобро го разбраа значењето на неговата смрт, се укорија себе си заради неразбирањето, размислуваа за неговиот чист и свет живот. О, кога би можеле повторно да ги доживеам тие 3 години, така скрушени, апостолите извикаа, ете, тоа е љубов. Го прифатија она што го добија и илјадници се обратија во еден ден. Šta se dogodilo? Kada su doživeli promenu, 1000 su se obraćale za jedan dan. Bez Hrista. Isus kaže, ja sam čokot, a vi ste loze. Da li može loza da ostane ako nije na čokotu? Kada smo doselili u kuću gde sada ostalo je od moga oca, imao sam 12 godina. I moj zadatak je bio da okopavam vinograd. I sa 12 godina to možete, motika i to možete raditi. I u jednom trenutku došao je jedan čovek, jer moj otac nije znao kako se radi u vinogradu, i počeo je da orezuje. A ja sam gotovo plakao. Razumete, orezivanje. Ostalo sve malo. A onda sam kasnije shvatio da je to neophodno. Šta se dogodilo sa lozom koja je odsečena? Osušila se. Ako nema zajednice sa čokotom, ako nema zajednice sa Hristom, i mi ćemo se osušiti. Duhovno ćemo se osušiti. Sad, koliko mi u to verujemo? Koliko je to stvarno u našem životu? Da li imamo takvoga Boga, znate, koje možemo staviti u nekakvu kutijicu i nositi kući? Ili je Bog toliko velik da je prisutan tu, na svakom mestu, gde god idemo, šta god da radimo, on je sa nama. Dragi moji, Bog nije ograničen. Ni vremenom, ni prostorom, ni silom, ni uticajem koje može da ima. Mi možda ponekad mislimo drugačije. Znate, problem sa Laodikejskom crkvom jeste maz za oči. A šta je maz za oči? To je Duh Sveti. Jer sinoć smo tamo u Prilepu govorili na tu temu, prokazio sam ostatke od same Laodikeje. Bili su ne bogati, prebogati. Kada se dogodio zemljotres i uništio celu Laodikeju, oni koji su bili drugi sa strane hteli su da im daju novac da obnove svoj grad. Oni su kazali, ne treba, mi možemo sami. Toliko su bili bogati. Ali to bogatstvo materijalno nije bilo i duhovno.
I zato kaže, bogat sam i obogatio sam se i ništa ne trebam. Isus kaže, ti ne znaš, ti si nevoljan, nesrećan, siromašan, slep i neodeven. Moraš da doživiš promenu da se tvoje oči namažu pravom mašću da vidiš. I Pavle govori o toj tajni. Znate, učenici su otkrili kakav je Isus, izgleda više kad je otišao nego li dok je bio sa njima. Apostol Pavle govori o tome u Kološanima. Tajna, sokrijena od vekovi i rodovi, i сега otkrijena na njegovite svetiji, na koji Bog požela da im pokaže kakvo bogatstvo na slava ima bo ta tajna za neznabošćike, odnosno дека Hristos nadeštena slavata evo nas. Koja je to tajna? Hristos je gde? Vo nas. Vo nas. I zato Jovan u otkrivenju 18. poglavlju kaže da će čitava zemlja biti obasjana njegovom slavom. Dragi moji, da li je Božji duh u meni? Da li je Božji duh u tebi? I to svakog trenutka. Ne samo tada, znate, kada ujutro otvorimo oči, kad se pomolimo, proučimo našu biblijsku pouku, pročitamo neki tekst i onda idemo na svoj posao. I tada, kada radim svoj posao, različite smo zaduženja koje imamo, i tada radim sa Gospodom. Da li vas komšije nekada pitaju, dobro, a zašto si ti drugačiji od nas? Ili jesmo drugačiji? Mi ne koristimo reči koje oni koriste, mi se ne ponašamo tako kao što se oni ponašaju. Dobro, ne govorimo o tome, ne jedemo istu hranu, ne verujemo isto, ali da li vide da sam ja drugačiji? Da sam dijete Božje. Hristos u meni, kaže, nada slave. U stvari, ko pravi tu promenu? Hristos u vama, u meni i u tebi. A moramo ovome dodati jednu drugu stranu medalje. A sada su olimpijske igre. Zimske olimpijske igre i ko bude pobednik, onda mu daju medalju. I svaka medalja ima, kako kažu, svoje lice i svoje naličje, onda s druge strane. Postoje 4 stvari koje se spominju u Kološanima, poslanici 1:24. Pogledajte tekst. Сега се радувам во своите страдања за вас и го подполнувам недостигот од Христовите маки во мојата плод за телото негово. Која е црквата? Koje su to 4 stvari? Prvo, samo onoj koji go ima Hristos vo sebe može da se radova svo svoje to stradanje. Da li je lako stradati? Je li lako osjećaš bol? Je lako osjećati odbacivanje ni podaštavanje od ljudi koji su možda oko nas? Vi ćete kazati, a kako da se radujem kada stradam? Kako se čovjek može? To je strpljenje u stradanju. Nije lako stradati, ali podnosim to iako je teško. Da li je to dobro? Pogledajte tekst u Korinčanima, poslanici. Во се сме навредувани, но не сме притеснени. Во тешкотии сме, не губиме надеж, не гонат, но не сме изоставени. Не кутнуваат, но ние не загинуваме. И секогаш во телото наше ја носиме смртта на Господа Исуса, така што и животот Исусов да се открие во телото наше. Zapazite izraz, u svemu imamo nevolje. Kaže, zbunjeni smo. Međutim, u 10. tekstu kaže, mi imamo Hrista u nama. U stvari, on ne samo da je u nama, nego je i Hristos okolo nas. Niko nas ne može uništiti. Bez obzira šta se događa, bez obzira na okolnosti koji su tu prisutne, Bog je naš zaštitnik. I mi smo u Hristu. Treća stvar, kako možem da izgubaš? Ako je Hristos u tebi. Nemoguće je. I kako išta u životu može da bude problem? Jer 4. stvar kaže, sve je možno. Sve je možno. Jedna adventistička vernica je došla u jedan adventistički kamp koji je bio u toku leta.
Imala je jedan jako veliki teret u svojoj duši. Njen suprug nije bio vernik crkve, imali su 2 dece, a muž ju je napustio i odbacio. I stanje je postojalo sve gore i gore, ne samo da je iselio da više ne živi sa njima, nego je odlučio da se rastane. I ona je razgovarala sa propovednikom i kada je došla na taj kamp, zatražila je da priča sa njim. Ime tom pastoru je bilo Frank Philip, znači pričam vam o istinitom događaju. I ova je žena ispričala ceo svoj doživljaj, sve ono što kroz čega prolazi sada zajedno sa svojom decom. I na kraju on je postavio jedno neobično pitanje. Da li si ti spremna da ti se porodica raspadne? Ona je kazala, pastore, ne. Ja bih želela da budemo zajedno. Dobro. Da li si spremna da uradiš apsolutno sve da se tvoj brak isceli, zaleči, da budete ponovo istinski srećni? Pa kaže, nisam sigurna. Toliko puta sam probala, toliko puta sam se žrtvovala, toliko puta sam se molila, toliko puta sam razgovarala sa njim, ali ništa nije vredelo. A onda je on ponovo postavio pitanje, da li si spremna da uradiš apsolutno sve samo da tvoj brak opstane? Ali nemoj sad da mi kažeš, dođi i odgovori mi sutra. I došla je sutra dan i rekla ovako, citiram njene reči, spremna sam da uradim sve kada bi bila sigurna da će mi brak biti spasen. A onda je propovednik pročitao sledeći citat. Присуството на Отецот го окружуваше Христос и ништо не доаѓаше врз него освен она што беше благослов за светот. Тоа беше извор на неговата утеха и задна се оној кој соработува со Христовиот дух и останува во Христос. Тој удар што е замислен за некого поради погоди за некого погоди оди врз Христос, кој се го окружува со своето присуство. Се што доаѓа до него, доаѓа од Христос. Нема потреба да се спротивставуваме на луѓето, бидејќи Христос е таа одбрана. Ништо не може да го допре без Божја дозвола. И се што е дозволено оди за добро. I onda je žena postala pitanje, da li ti hoćeš da kažeš da to sve što se događa u mojoj porodici je Hristos dozvoljava? Onda je pastor kazao, to ne kažem ja. To kaže citat. I onda je propovednik nastavio. Sve što je loše, od koga dolazi? Ko je taj koji stvara nevolju? Da li Bog ili Sotona to radi? A Hristos je kao jedan filter koji dozvoljava da se događaju stvari u zavisnosti od toga da li možemo podneti ili ne. I onda je dodao, ako ovako odlučiš da gledaš na svoga muža, ako na problem budeš gledala kroz ove naočare, onda ćeš vidjeti promenu u svome braku. Otišla je kući i donela sljedeću odluku. Sve što god mi se događa, ako Hristos dozvoljava, onda to znači da treba da bude tako. Nije bilo lako. Osjećala se jako loše. Kako da razumeš da nešto dolazi od Hrista, dozvoljava Hristos da bude kada ti se loše događa u životu? Ali prihvatila je ovaj citat i počela tako da radi. Određene stvari je morala da promeni. 3 meseca je prošlo od tog razgovora. Muž nije samo odbacio nju i decu, već se uopšte nije brinuo o njima. Ostala je bez igde i čega. Počeo je da pije, počeo je da je tuče i bilo je gore nego li pre ovog razgovora s ovim pastorom. Ali je odlučila da prihvati ako je to od Hrista. Znate li zašto?
shvatila joj je da je Hristos okružio. Ona se trudila da bude strpljiva, molila se dalje i prihvatila sve sa velikom tugom, ali ako Bog tako hoće, neka bude tako. Slušala je uvrede koje je izgovarao. Malo po malo, posle 6 meseci, stvari su počele da se menjaju. Radikalno. On je počeo da razmišlja, prestao je da pije, počeo je, još uvek se nije vratio u njen dom, počeo je da daje novac da imaju za hranu, odlazio je na posao, počeo je da se brine o deci, iako se ništa nije promenilo, ali promenio se njen stav. Ali znate, đavo nije umro. Đavo i dalje na poslu. I do tada su svako veče išli u šetnju. Međutim, stvorila se prava istinska promena u njenom životu. Ali i u njegovom. Jedne večeri otišli su u grad. 2 dece su ostale sa svekrvom, majkom od muža. I imali su malo dete koje je bilo u kolevci. I svekrva je zaspala, a dete je izašlo iz kolevke i uzelo lekove koje je imala ta žena. I kada se baka probudila, videla je da je dete bez svesti. Kada je sve shvatila, jednostavno onako ostala je u stolici sedeći, sledila se, nije znala šta da uradi. Nije mogla ni da viče, nije mogla ni da ustane, jednostavno bila je zalepljena za tu stolicu. Nešto kasnije došli su roditelji i našli baku kako sedi, a dete bez svesti. Hitno su ga uzeli, odvezli su je u bolnicu, međutim, posle 1 sata borbe, dete je umrlo. Kako biste se osjećali da vam se to dogodi? Kako biste se osjećali da ste vi roditelj, a da vaša svekrva ili svekar budu krivi za smrt vašega deteta? Njen muž je bio šokiran i ponovo ostavio ju je i kuću i čak i grad u kojem su živeli. I opet je bila u siromaštvu. Vernici su pokušavali da je uteše, ali ona je pala u duboku depresiju. I onda se molila sledećim rečima: Bože, ovo ne mogu da prihvatim da je od tebe. Ne može da dođe od tebe, ovo mora da je došlo od Sotone. I postala je sve depresivnija. Jednom je došla jedna vernica koja je, znate, pokušala da saoseća sa njom, kako da je uteši, nego jednostavno samo je dolazila, sedela sa njom, plakala zajedno sa njom zbog svega što je se događalo. U sebi kao da je čula glas: hoćeš li nastaviti putem kojim si išla proteklih sedmica? Zar nisi donela odluku da mi veruješ? Taj glas je odzvanjao u njenim mislima. I u tihoj molitvi samo je kazala: Bože, oprosti mi što sam izgubila poverenje u tebe. Otvorila je vrata i pre nego što je ova osoba koja je zvonila ušla, ona je kazala: znam da si došla da saosećaš sa mnom, ali ja ne želim da saosećaš sa mnom, jer sve što se više usredsređujem na problem, sve sam dalja od Isusa. I onda je kazala sledeću rečenicu: verujem da je ovo Hristos dozvolio da bude u mom životu. I onda se obratila ovoj ženi koja je došla i kazala: ako želiš da provedeš vreme sa mnom, možeš samo da se moliš
ali nemoj ništa da govoriš. I ova žena koja je došla u posjetu, ušla je, sela je pored nje i samo je ćutala i molila se. I ponovo je trebao da se promeni njen stav. Prihvatila je čak i detetovu smrt kao Božji dozvola, iako nije razumela zašto, ali Bog je imao razlog. Nekoliko sedmica posle toga došla je svekrva i svekar njoj u posjetu. I rekli su, mi ne znamo kako ti podnosiš sve to, jer mi nismo izgubili svoje dete. To je strašno, šta nam se dogodilo. Ali znaš, primetili smo da si potpuno druga osoba u odnosu na prošlu godinu. Izgleda da imaš neki život i neku nadu koju mi nemamo. Šta se dogodilo da si takva? I onda su im ispričali, ona im ispričala o toj svojoj odluci, da je Hristos obećao da će biti u njoj, sa njom, oko nje, u svakom trenutku i ona mu to dozvoljava. Šta god da se dogodi, Bog je imao svoj plan. I onda su oni priznali, postoji nešto što ti nismo kazali. Kada smo bili mladi, mi smo bili adventisti 7. dana. Napustili smo crkvu. Razočarali smo se u ljude, ne u Boga, nego u ljude. Mi nismo vidjeli razliku između onih koji su u crkvi i oni koji su izvan crkve. I onda smo donijeli odluku da izađemo iz crkve. Ali u tebi vidimo razliku. Ti nisi samo ona koja veruješ. Ti živiš onako kao što Svetopismo kaže. Da li bi htela da nas naučiš kako je to živeti sa Hristom? Nedelju dana posle toga, njen suprug se vratio kući. Ne zaboravite, otišao je potpuno u drugi grad. I kazao je, dušo, ti si druga žena u odnosu na ranije. Ne znam kako prolaziš kroz sve ovo. Ceo život sam se suprotstavljao Bogu. Bio sam ogorčen, nezainteresovan. Smatrao sam Boga nevažnim. Ali ja vidim, pazite sad ovo, da je Bog u tebi. Molim te, pomozi mi da i ja upoznam tog Boga u koga ti veruješ. Sljedeće godine opet je došla na kamp. Ponovo je vidjela pastora Filipa. A on je postavio pitanje, i kako je sada u braku? A ona mu je ispričala ceo događaj i onda dodala, izgubila sam dete, ali znam da ću ga na nebu ponovo vidjeti. Ali znam da ću i muža, i svekra, i svekrvu također vidjeti. Bog je svemoguć. Dragi moji, Isus je rekao, bez mene ne možete činiti ništa. Apostol pa kaže, sve mogu. Kako? Na koji način? U Isusu Hristu, koji mi moć daje. Hristos u nama, nada slave, neka zaista bude od sada u svakom trenutku. Amin.